U poslednja 24 sata u Bosni i Hercegovini zabeleženo je 473 novih slučajeva zaraze virusom korona, od kojih 166 u Republici Srpskoj, 284 u Federaciji BiH i 23 u Brčko distriktu. U istom periodu prijavljeno je 26 smrtnih slučajeva, 14 u Srpskoj, 11 u Federaciji i jedna osoba u Brčko. Vakcinacija protiv virusa korona za stanovništvo starije od 65 godina sutra će biti organizovana u hali Banja Lučkog Velesajma bez prethodnog zakazivanja. Vakcinu proizvođača AstraZeneca zainteresovani će moći da prime od 9 do 15 časova. U toku je, kako ga epidemiolozi nazivaju, četvrti pik, a razlika od početka pandemije je drastična, kažu ljekari. Već po prijemu su u pitanju stanja koja su teška i septična, naglašava dr. Sanja Milovanović, specijalista kliničke farmakologije u Bjeljinskoj bolnici. Imate ljude koji su hemodinamski, već po prijemu, znači kada nam dođu u bolnicu, hemodinamski nestabilni, sa terapijom koja je prerano početa, neadekvatna. Primijenjeni su ti, kako mi kažemo, širokospektralni antibiotici. To je također još jedna loša praksa, moram da kažem, koju smo uočili. Imate virus, oslabljen imunološki sistem, dođete u kontakt sa bakterijom i bakterija ima povoljne uslove za svoj razvoj. Samo u tim uslovima, dakle, i u slučaju COVID ili neke druge virusne infekcije, vi imate opravdanje da uvedete antibiotsku terapiju. Opet, u strogo kontrolisanim, personalizovanim uslovima. U Federaciji BiH od danas je dozvoljeno okupljanje do 30 lica na otvorenom, a policijski čas je pomjeren sa 21 na 23 časa i dalje do 5 časova. Kao pomoć protiv korone, vojnim avionom dopremljena je četvrta isporuka iz Poljske za BiH, koju čine 32 palete u kojima se nalaze zaštitna odijela i maske donirane i za Republiku Srpsku i Federaciju BiH. U ovom transportu imamo više nego 19.000, znači tačno 19.200 zaštitnih odijela i 8.500 zaštitnih polumaska. Već postoji odluka Vijeća ministara o procentima na osnovu koji se ta oprema raspoređuje. Biće raspoređena entitetima i Brčkom distriktu za pomoć, evo, i medicinskim ustanovama i drugim institucijama u borbi protiv COVID-19. U Srbiji još 1366 novozaraženih, preminuo je 21 pacijent. Ogromna gužva jutro se stvorila na novom punktu za vakcinaciju u Tržnom centru Ušće, gdje je nagrada za prvih 100 vakcinisanih bio i voucher od 3000 dinara. Bilo je i neprijatnih situacija, zbog čega je bilo i policije. Prvu vakcinu je primila pjevačica Jelena Karleuša, koja je rekla da svoju popularnost koristi za to da se po ugledu na nju vakciniše još veći broj ljudi. Ja sam izabrala Pfizer zato što su se moji prijatelji isto vakcinisali Pfizerom i smatram da je to pokazatelj naše države i veliki, veliki uspjeh, kažem, svih nas i naše države, i mi vodimo u svetu na jedan neverovatan način. Ušli smo u drugu fazu. Druga faza podrazumeva da sada vakcinišemo ljude tamo gde žive, tamo gde rade i tamo gde dolaze. Zato što i, naravno, fokusiramo na mlađe populacije između 18 i 49 godina. I upravo za tu populaciju važna je podrška podatnih slučaja.